Bazen u Sremskoj Mitrovici polako dobija svoj konačan izgled. A prema rečima nadležnih, u narednim danima počinju radovi na drugoj fazi izgradnje ovog značajnog sportsko-rekreativnog objekta. Kako je rekao mitrovački gradonačelnik Vladimir Sanader prilikom obilaska radova, bazen će predstavljati jedan od najlepših simbola grada. Jedan moderan objekat i sa stanovišta urbanizma i sa stanovišta energetske efikasnosti. Mi smo okončali prvu fazu izvođenja radova, ostali su još neke sitnice koje treba da se urade u prvoj fazi. Potpisan je ugovor za drugu fazu radova, malo smo ipak vremena utrošili na razradu projekta, odnosno pokušali smo da napravimo određene uštede u samom izvođenju i mislim da smo uspeli nekih 50 miliona već sada da uštedimo kroz razradu projekta, odnosno neke izmene projekta koje smo radili. Sproveli smo postupak javne nabavke koji je uspešno prošao, potpisali ugovor i očekujemo od izvođača da već u narednih 7 do 10 dana, kada okupe operativu, naruče materijal, krenu prvo u zatvaranje objekta, odnosno fasaderske radove, a potom kada se objekat zatvori sa spoljne strane, kreću i unutrašnji radovi kako ne bi bili, jel, zbog vremenskih prilika oštećeni. Vrednost druge faze je 140 miliona dinara sa porezom na dodatu vrednost. Projektantska vrednost druge faze je bila 220 miliona. Mi, naravno, to još nije konačna cifra, postoje još neke stvari koje smo ostavili i za neku treću fazu koja je dosta manja, ali će to biti rešeno već u toku izgradnje druge faze, prosto iz nekih tehničkih razloga. Tako da mislim da smo uspeli da objekat dovedemo u neku fazu realnog finansiranja. Ovdje moram da istaknem da je dosta materijala su isporučile mitrovačke firme, pre svega beton i krovna konstrukcija. Dosta je radilo naših sugrađana na samom ovom objektu. S te strane mogu da izrazim zadovoljstvo što smo ovu našu investiciju bukvalno 70% završili u Sremskoj Mitrovici. O radovima koje podrazumeva druga faza izgradnje, kao i o samim karakteristikama bazena, govorila je Ljiljana Obradović ispred firme Alex Engineering and Construction, izvođača radova sa dugogodišnjim iskustvom. Pa ovdje će se sad nastaviti sa kompletiranjem ovog objekta. Znači, podrazumevaju se građevinski radovi koji će biti izvedeni na samoj fasadi. To su instalaterski radovi koji se odnose na instalacije vodovoda, kanalizacije, elektrike, termotehničkih instalacija. Tu se podrazumevaju naravno i bazenska tehnika koja prati sam sadržaj ovih bazena. Znači, ovdje imamo dva bazena. Jedan bazen je 25 metara puta 13. To je jedan plivački bazen koji ima dubinu od 1,80 m. Drugi bazen, on ima rekreativni, da kažemo, karakter. Ovaj bazen manji, koji ima tako jedan, da kažemo, malo oblik sa jednim proširenjem gdje se nalazi klupa za hidromasažu, gdje postoji hidromasaža leđa i aeromasaža stopala. On je u rekreativne svrhe, će najviše se koristiti i njegova dubina je 90 cm. Tako da ovaj sav prostor ovdje koji se dešava okolo praktično je predviđen za jedan relaks deo gdje će se ljudi opuštati. Vrednost druge faze radova iznosi oko 140 miliona dinara, dok je do sada na izgradnju ovog multifunkcionalnog objekta utrošeno oko 240 miliona. Kako je najavljeno, Mitrovčani će već u proleće naredne godine moći da uživaju u novom bazenu.